Film počinje u elitnoj privatnoj školi gdje upoznajemo učiteljicu i po imenu gospođica Novak. Otkrije se da je škola nedavno angažirala da promoviše zdravu i stranu među učenicima. Njen klub trenutno ima nekoliko članova i ona ih pita zašto su se pridružili. Djevojka po imenu Helen otkriva da želi zaštititi životnu sredinu i smanjiti globalno zagrijavanje. Druga djevojka Ragna izjavljuje da želi smanjiti tjelesnu mast i biti fit za sport. Zatim tu je Elsa koja želi razviti disciplinu i Fred koji želi ostati zdravjer ima diabetes. Na kraju tu je učenik po imenu Ben koji kaže da je tu samo da bi dobio bodove za stipendiju. Gospodjica Novak im zahvaljuje što su se pridružili klubu i ukratko objašnjava koncept svjesne ishrane. Radi se o smanjenju unosa hrane bez osjećaja gladi. Ona objašnjava da ljudskom tijelu treba manje hrane nego što se obično vjeruje i razgovara o prednostima jedenja manje. Gospodjica Novak zatim ih uči vježbi disanja koja će im pomoći da cijene sastojke i jedu svjesnije. Učenici vježbaju ovu vježbu i odmah osjećaju promjenu raspoloženju i apetitu. Nakon njihove sesije, gospođica Novak se sastaje sa direktorom koji je toplo dočekuje u školi. Zatim joj dodjeljuje zadatak da poboljša isranu djece. Gospođica Novak cijeni povjerenje i vjerava direktora da su djeca u sigurnim rukama s njom. Scena se zatim premješta u Ragnin dom gdje ona jede sa roditeljima. Njena majka je savjetuje da pazi na svoju težinu i izbjegava prejedanje. Čuvši to, Ragna se uvrijedi, ali njen otac brzo objašnjava da majka nije mislila ništa negativno. Zatim pita što je naučila o svjesnoj israni i Ragna demonstrira vježbu disanja svojim roditeljima. Zatim vidimo Elsu kako ruča sa roditeljima. Tata je grdi što se ponaša kao njena mama i ne jede ništa. Ali Elsa objašnjava da samo praktikuje svjesnu isranu koju je naučila u školi. Umeđu vremenu vidimo njenu majku kako daje svu svoju hranu psu. Nakon nekoliko zaloga, Elsa trči u toalet i povraća ono što je upravo pojela. Mama je zatekne u tome, ali ne kaže ništa i odlazi. Im. Negdje drugdje u školi Fred jede ručak sam kada mu gospođica Novak priđe. Zatim ga vodi u svoju kancelariju gdje je mali oltar. Njih dvoje sjede ispred oltara i zajedno praktikuju mentalne vježbe kako bi razveli svjesne navike jedenja. Tokom sljedeće klubske sesije Fred razgovara o tome kako je posljednji dana jeo manje što je rezultiralo značanim povećanjem njegovih energetskih nivoa. Spominje da mu je promjena također omogućila da smanji dozu inzulina. Gospodjica Novak je veoma zadovoljna što to čuje i objašnjava da tokom posta tijelo prolazi kroz proces zvan autofagija. Tokom ovog procesa tijelo koristi vlastite ćelije za energiju što ona opisuje kao vrlo korisno. Naglašava da autofagija može smanjiti umor, izliječiti bolesti i potencijalno produžiti život za 10 do 20 godina. Scena se zatim prebacuje na Elsu koja uči u biblioteci. Gospodjica Novak joj prilazi i njih dvije zajedno odlaze u šetnju. Tokom šetnje učiteljica komplementira Elsu na njenoj snažnoj volji i sposobnosti kontrole nad svojim tijelom. Elsa priznaje da bi voljela da u njenom tijelu uopšte nema hrane, ali njen otac je prisiljava da jede. Gospodjica Novak objašnjava da društvo ne toleriše one koji ne jedu jer to plaši ljude. Ona elaborira da većina ljudi nije svjesna svoje sposobnosti i pogrešno vjeruje da moraju redovno jesti kako bi preživjeli. U drugoj sceni Helen, Elsa i Ragnar sjedaju da jedu krompir za ručak. Helen i Elsa pojedu samo jedan komad, ali Ragna ne može kontrolisati sebe i pojede tri komada. Osjeća krivicu nakon toga i odlazi u toalet da povraća hranu. Njene prijateljice grde zbog nedostatka samokontrole, a ona se izvinjava. Kasnije Ragna odlazi kod gospođice Novak i izražava krivicu zbog prejedanja. Učiteljica joj vjerava da je normalno posrnuti nekada i daje joj biljni čaj kako bi suzbila apetit. U sljedećoj sceni Fred razgovara sa roditeljima koji žive u drugoj zemlji. Mnogo mu nedostaju i pita da li može doći u posjetu, međutim oni brzo odbijaju i insistiraju da prvo završi školu. Nervozan Fred prekida vezu i odlazi na svoju plesnu praksu, ali ne može se koncentrirati. Njegov plesni učitelj primjeće da nešto nije u redu i pita šta se dogodilo, ali Fred ne odgovara. Umjesto toga odlazi kod gospođice Novak i pričaju kako mu se čini da roditelji ne mare za njega. Učiteljica se iskreno sažali nad dječakom i uvjerava ga da nije sam. Sljedećeg dana sastaje se sa direktorom koji je pitao njenom napretku sa učenicima. Gospodjica Novak odgovara da svi dobro napreduju osim Bena koji izgleda nepoštovan. Direktor otkriva da je Ben jedan od njihovih najpametnijih učenika i da je aplicirao za puno stipendijum. Također spomnije da ima samo hranu majku i da mu je otac davno preminuo. Gospodjica Novak razumije njegovu situaciju, ali odbija mu dati bodove za stipendiju dok ne napreduje. Kasnije direktor poziva Bena na razgovor. Pita ga da ozbiljno shvati časove israne, inače rizikuje da izgubi stipendiju. Kasnije u razredu gospođica Novak pita Bena zašto nije slijedio njen savjet da jede svjesnije. On odgovara da se boji da se neće moći koncentrirati na studije. Gospođica Novak ga da je to samo mit i da je istina sasvim suprotna. Čuvši to, Ben konačno otkriva da ne želi razočarati svoju majku koja naporno radi da bi skuhala nešto. Gospodžica Novak mu tada drži govor o tome kako ne bi trebao živjeti samo da udovolji drugima. Također bi trebao više misliti na sebe nego na ispunjavanje očekivanja svoje majke. Iznenađujuće, Ben je njenim riječima i obećava da će promijeniti svoje navike jedenja od sada. U sljedećoj sceni Ben je kod kuće gdje mu majka priprema ukusni odrezak. Kada okljeva da jede, ona objašnjava da ne bi trebao izgladnjivati sebe samo zbog stipendije. Majka sugeriše da možda može ići u drugu školu umjesto toga. Međutim, Ben kaže da ne želi odustati i vjeruje da je jedinje manje dobro za njega. Njegova majka je razočarana što to čuje, ali ga moli da se ne forsira previše. Sljedećeg dana gospođica Novak pohvaljuje Ragnu i Elsu za njihov napredak. Također im govori o svjetskoj asocijaciji ljudi po imenu Klub Zero koji uopšte ne jedu ništa. Objašnjava da je to tajna jer javnost nije spremna da to razumije. Pitali su da li je to moguće, a gospođica Novak odgovara da je ona član kluba Zero. Djevojke su oduševljene od što to čuju i žele znati kako mogu pristupiti. U večernjim satima Fred i gospođica Novak odlaze u operu i provode lipo vrijeme. Uprko s u godinama čini se da su počeli gajati simpatije jedno prema drugom. Sljedećeg dana na drugoj sesiji gospođica Novak savjetuje grupi da prestanu jesti i opisuje navodne koristi toga za um i tijelo. Također ih tjera da se drže za ruke i pjevaju čudnu pjesmu. Nakon toga učenici potpuno prestaju jesti i koriste razne izgovore kako bi izbjegli hranu. Kada roditelji saznaju za to, postaju zabrinuti. Jednog dana Benova mama dolazi u školu i izražava zabrinutost zbog toga kako gospođica Novak manipuliše njenim sinom. Međutim, direktor tvrdi da djeca samo praktikuju svjesnu isranu i da se ne izgladnjuju. Tvrdi da je gospođica Novak odgovorna učiteljica koja nikada ne bi učinila ništa da naudi svojim učenicima. Nakon njihovog razgovora direktor posjećuje kantinu kako bi provjerio učenike. Ben i njegovi prijatelji se pretvaraju da su veseli pred njom i nastavljaju se igrati sa hranom kao da jedu. Direktor odlazi osjećajući se olakšano nesvjesna da učenici kasnije bacaju hranu u smeće. Jednog jutra Ben pokušava probuditi Freda samo da ga nađe onaj svješćenog. Odmah kontaktira vlasti i Fred je odveden u bolnicu. Ispostavilo se da je prestao uzimati svoj inzulin što je pogoršalo njegov diabetes. Njegov otac također stiže i sastaje se sa direktorom kako bi razgovarale o dobrobiti njegovog sina. Direktor tvrdi da ona nije imala pojma da Fred preskače injekcije inzulina. Otac razumije da nije njena krivica, ali je moli da pazi na Freda koji je postao izuzetno i slab. U sljedećoj sceni plesni učitelj govori direktoru da je vidio gospođicu Novak na sastanku sa Fredom. Kaže da će ako Fredovi roditelji saznaju to biti veliki skandal. Kasnije škola održava sastanak osoblja i svi se slažu da je neprikladno da se učitelj sastaje sa učenikom privatno izvan škole. Također razgovaraju o tome kako djeca izgledaju da su razvila poremećaje i strane od kako je gospođica Novak stigla. Zatim donose kolektivnu odluku da izbace iz škole prije nego što se situacija pogorša. Nakon toga direktor se sastaje sa gospođicom Novak i otpušta je sa njenog položaja zbog njenog uplitanja sa učenikom. Gospođica Novak se ne brani i jednostavno odlazi u bijesu. Zatim odlazi do svog oltara i obraća mu se kao sve mogućoj majci. Gospodjica Novak optužuje sve moguću majku da ju je napustila na ovaj način. Izjavljuje da ne želi odustati jer je vrlo blizu svog cilja. Nakon toga, gospodjica Novak se sastaje sa Fredom i pita ga da li joj još uvijek vjeruje. Kada on odgovori sa da, ona ga iznenada poljubi. Scena se zatim premješta u Elsin dom gdje ona glumi da smanje unos rane kako bi izbjegla jesti. Njena majka se također vidi kako krišom daje hranu psu. Vidjevši to njen otac se jako naljuti i prisiljava Elsu da pojede komad kobasice. Ona nevoljko pristaja ali ubrzo odlazi u toalet da povrati. S druge strane vidimo Bena i Ragnu u njihovim domovima, oboje odbijaju jesti. Sljedećeg jutra Elsi roditelji donose doručak ali ona drži govor o prekomjernoj konzumaciji. Tvrdi da ljudskom tijelu ne treba hrana i da može preživjeti samo snagom volje. Kako njeni roditelji nastave insistirati, ona konačno pojede nešto hrane. Ali odjednom povraća sve i ponovno jede, na užas svojih roditelja. Kasnije roditelji ove zaluđene djece se okupljaju kako bi razgovarali o situaciji. Razmišljaju da pozovu gospodžicu Novak jer je ona jedina osoba koja može uvediti djecu da promijene mišljenje. Benova majka se protivi tome znajući koliko je ta žena manipulativna. Ostali razumiju njene brige ali su također zabrinuti da će njihova djeca umrijeti ako uskoro ne počnu jesti. Nakon nekog vremena roditelji dovode svoju djecu kod gospođice Novak kući. Samo so Fred, Ben, Ragna i Elsa stigli jer je Helen na odmoru u Švicarskoj. Svi izgledaju vrlo slabo i blijedo, ali počinju pričati o tome kako se osjećaju dobro i moćno. Gospodjica Novak pohvaljuje njihove postupke i informiše ih da su sada spremni da se pridruže klubu Zero gdje će živjeti večni život. Kaže da su oslobođeni i da više neće biti podložni društvenim i roditeljskim pritiscima. U večernjim satima Fred posjećuje Benovu kuću kako bi proslavili Božić sa njegovom porodicom. Benova majka kuha ukusnu hranu za njih koju dva dječaka jedu bez oklijevanja. S druge strane, Ragna i Elsa su također vidjene kako sretno jedu sa svojim roditeljima. Sljedećeg jutra kada roditelji odu u probuci svoje djecu, nigdje ih ne mogu pronaći. Tinejdžeri su ostavili pismo objašnjavajući da su sada na boljem mjestu. Također moli svoje roditelji da ih ne traže jer će to biti uzaludno. Negdje drugdje, gospođica Novak je vidjena kako vodi četvorku na otvorenu livadu. Zatim formiraju krug i drže se za ruke kako bi izveli neki ritual. U posljednjoj sceni roditelji se okupljaju u školi na hitnom sastanku. Helen se također vratila sa odmora i pridružuje se grupi. Zabrinuti roditelje pitaju šta se dogodilo na časovima ishrane. Pitaju se gdje je gospođica Novak odvela njihovu djecu i da li su još uvijek živa. Ali zaluđena Helen podržava svoju učiteljicu i informiše roditelje da će oni biti ti koji će nestati. Film se završava kako gleda direktno u kameru i izjavljuje da mogu biti spašeni, ali trebaju imati vjeru. subscribe se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju!